الحمد لله صلى الله وسلم على نبينا أما بعد. الله سبحانه وتعالى govoreći o svojim posebnim robovima kaže sljedeće: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Kaže i daruju hranu iako je i njima ona draga i oni su dakle u potrebi za tom hranom onome dakle ko je u potrebi miskinu, znači siromahu, jetimu, to jest siročetu, wa esirau, dakle i onome i zarobljeniku ili zatvoreniku. Dakle Allah subhanahu wa ta'ala ovdje hvali svoje robove koji udjeljuju i daruju hranu onima koji su u potrebi. Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Bejna rođulun, kaže, prolazio je čovjek i bio je puno žedan. Kaže, pa je vidio bunar, spustio se do tog bunara i napio se vode. Kaže, pa je vidio psa, kaže, jelhathu, diše, teško, i liže, o jel'aku, ethera, kaže, liže blato od žeđi. Kaže, pa je ovaj čovjek rekao, doista je ovaj pas dostigao do onog nivoa žeđi do kojeg sam ja bio maločas. Kaže, pa se spustio u bunar, napunio svoju čizmu vodom i napojio ovog psa. Fa šakir Allahu leh, wa ghafar Allahu leh. Kaže, pa ga je Allah subhanahu ta'ala nagradio za to djelo i Allah subhanahu ta'ala zbog tog djela mu je oprostio grijehe. Hadis je kod imama Buharije rahimahullahu ta'ala. Pa vidimo, cijenjena braćo, da Allah subhanahu wa ta'ala je ovom čovjeku koji je izrazio i pokazao dobročinstvo prema psu oprostio grijehe i dao mu nagradu za to. Kakva je tek nagrada pomoći svoga brata? Kakva je tek nagrada nahraniti i napojiti svoga brata u ovim danima u kojima Allah subhanahu wa ta'ala umnogostručuje dobra djela? Dakle, čovjek treba da bude svjestan Allahove nagrade i da bude svjestan da sam sebi dobro čini. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallame: Inna Allahe fi auni l'abdi ma kane l'abdu fi auni ahihi. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala na pomoći svome robu dok je god on na pomoći svome bratu muslimanu. Pa tako i ove godine džemat Sandžaka Put sredine pokrenuo je i već realizuje akciju podjele iftara za one koji su u potrebi. Pa pozivamo i apelujemo na sve dobročinitelje da dođu i daju svoj doprinos, ne bi li Allah subhanahu wa ta'ala preko nas dao da ovi iftari stignu do muftačnih i do onih koji su u potrebi. Allaha molim da vas obilato nagradi, da vam podari svaki hejr i da primi vaša dobra djela. السلام عليكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.